Bliži nam se 21. mart, svjetski dan vode, što je konkretno Banja Lučki vodovod uradio sa ciljem da naši sugrađani piju hemijski i bakteriološki ispravnu vodu? Dekada 2005-2015. je od Ujedinjenih nacija proglašena sa motom voda za život. Znači, svake godine se u stvari daje jedan podmoto i ove godine je to voda i održivi razvoj. Mi smo u proteklom periodu dosta pratili ova sva dešavanja vezano za svjetski dan voda i najviše smo radili sa mladom populacijom u smislu povećanja svijesti i odgovornosti u cilju zaštite voda i zaštite kvaliteta voda. Dakle, to smo najviše radili sa osnovnim školama, pogotovo osnovnim školama koje gravitiraju našem vodozahvatu u Novoseliji. E sad, što se tiče kvaliteta vode u Banja Lučkom vodovodu, se stvarno posvećuje velika pažnja u održavanju kvaliteta vode za piće, odnosno to je nama zakonska obaveza jer Republička sanitarna inspekcija je u stvari nadležna za kvalitet vode u gradu i ona nas ocjenjuje. Dakle, radimo sve analize hemijske i mikrobiološke prema programu koji je utvrđen od strane Republičkog inspektora. Ja mogu reći da se analize kvaliteta vode rade na nekoliko nivoa, dakle radimo u našoj laboratoriji, internoj laboratoriji vodovoda Banja Luka, zatim radi Institut za javno zdravstvo Republike Srpske i rade ostale verifikovane institucije na širem području naše regije. Evo za, kažem, jednu informaciju, kraću, u protekloj godini smo uradili oko 5000 uzoraka je analizirano na hemijsku ispravnost i oko 5000 na mikrobiološku u vlastitoj laboratoriji. U Institutu za javno zdravstvo je analizirano 2738 uzoraka također na hemijsku i mikrobiološku ispravnost i putem ovih periodičnih pregleda u Gradskom zavodu za javno zdravstvo u Beogradu je urađeno 6 periodičnih pregleda na hemijski ove mikropolutante, visokorizične mikropolutante, zatim biološka, parazitološka i radiološka analiza. I moram ponovo naglasiti da Banjalučani piju higijenski ispravnu vodu, da je ona jako dobrog kvaliteta i da čak pošto ima dozvoljeni broj negativnih nalaza po pravilniku, kod nas je to 10 puta manje od dozvoljenih. Znači, izuzetno je dobro kvaliteta voda. E sad, ovdje moram naglasiti da je i nove tehnologije za novu fabriku vode da su doprinijele tome da se postiže značajno bolji kvalitet u preradi sirove vode i naravno da to ima uticaj i na kvalitet vode za piće. Evo, jedan od najvažnijih projekata kojim je cilj obezbijediti vodozahvat od kanalizacionih ispusta, ali poboljšanje sistema vodosnabdijevanja južnog i sjeverozapadnog dijela grada jeste KFE projekat. Od kolikog je on značaja za Banja Lučane? KFE projekat je od izuzetnog značaja za Banja Lučane. On se sastoji iz tri segmenta. Prvi je zaštita izvorišta, znači izgradnja kanalizacije lijevom i desnom obalom Vrbasa od Karanovca do Novoselije. Taj projekat je završen u tehničkom smislu završeno je, znači kanalizacija je izgrađena. E sad predstoji nam priključivanje potrošača na sam kolektor i u saradnji sa Odjeljenjem za komunalne i stambene poslove i poslove saobraćaja naše gradske uprave ćemo sad krenuti u aktivnosti i zajedno sa savjetima mjesnih zajednica koje gravitiraju ovom objektu, da animiramo da se što veći broj potrošača priključi, a time ćemo stvarno zaštititi naš vodozahvat, jer je to u ranijim analizama bilo dokazano da je zbilja veliko opterećenje od fekalnih
fekalnih voda na samom vodozahvatu. Znači, to je jedan projekat koji je zbilja izuzetno bitan za sam kvalitet vode koju prerađujemo i koju proizvodimo dalje za piće. Drugi segment je zamjena dotrajalih cjevovoda. To je jedan dio je pušten u funkciju. To je cjevovod od Novoselije do Gradskog mosta. Sa njim su se dosta smanjio obim kvarova i smanjili su se gubici na tom potezu, jer je postavljen novi cjevovod, a stari je bio iz 1942. godine, bio je zbilja dotrajao. I imamo jedan dio naselja Čajre, to je u fazi prepriključenja za ovih novo izgrađenih cjevovoda. Sa tim ćemo, dakle, dobijamo to što smanjuje kvarove i što, naravno, kvalitetnije snabdjevamo naše potrošače vodom. I treći veoma značajan projekat je sistem vodosnabdjevanja Tunjica, to je, dakle, sjeverozapadni dio grada koji nije bio pokriven vodovodnom mrežom. Ovaj projekat još nije završen, treba još da određeni radovi na završetku magistralnih cjevovoda i rezervoara prve i druge visinske zone. Očekuje se u ovoj godini da će se završiti taj projekat. Naravno, time će se dobiti ne samo snabdjevanje vodom potrošača koji nisu do sada imali vodu, nego stabilizacija sjevernog dijela, jer ćemo imati određeno, da kažem, izravnanje pritisaka u ljetnim periodima, jer nam taj sjeverni dio grada je znao u ljetnim periodima ostajati bez vode, bez obzira što imamo dovoljne količine vode u Novoseliji, ali to jednostavno mora biti sistem sa rezervoarima da se to izravnanje vršne potrošnje dnevne postigne. Evo da se osvrnemo ukratko i na događaje iz prethodne godine koje su poplave obilježile, dakle u dva navrata i vodovod je pretrpio velike štete. Recite mi kako ste uspjeli da se oporavite od toga, kako ste uspjeli da sanirate štetu? Pa ovako, i vodovod je imao štetu od poplava. To je šteta je bila nam poplavljena jedna bunarska stanica i dva cjevovoda koja su išli preko mosta u Karanovcu i preko mosta kod Česme su odnešena u poplavama. Mi smo uložili vlastita sredstva i preko novog mosta u Karanovcu smo položili novi cjevovod. Sanirali smo ovu našu bunarsku stanicu, a sanacija ovog cjevovoda u Česmi će biti kad se uradi i taj most. Znači, tu smo uložili nekih oko 80.000 maraka, ukupna šteta je oko 190.000 maraka. Međutim, mi smo u prošloj godini jako mnogo radili za vrijeme poplava u dijelu crpljenja vode i sanaciji ovih i naših poplavljenih građana. Znači, uložili smo isto dosta truda sa mehanizacijom i čak sa angažovanjem vlastitih sredstava, negdje oko 160.000 maraka smo imali tu troškova. Znači, ukupno je negdje oko 240.000 maraka smo podnijeli, što u ovoj prošloj godini, koja je bila inače složena, jako složena za poslovanje, opteretilo nam je poslovanje. Međutim, mi smo stvarno smatrali da je to najmanje što možemo mi da učinimo, da pomognemo našim građanima, odnosno da i mi snesemo dio te, nažalost, nemile situacije. I čak smo, da kažem, odvojili smo po jednu dnevnicu od zaposlenih za naše poplavljene radnike, jednu dnevnicu za fond za poplavljene pri Vladi Republike Srpske, tako da smo se trudili onoliko koliko smo mogli da ipak budemo dio tog sistema koji je, nažalost, tako prošao u ovoj elementarnoj nepogodi. Evo, protekla godina, dakle, Banja Lučki vodovod je poslovao pozitivno, ali ipak ste izjavili da je poskupljenje vode bilo neminovno. Jeste, mi smo u prošlu godinu završili pozitivno. To smatramo jednim rezultatom, da kažem, za ponos, obzirom da smo 2013. godinu imali negativan rezultat od 1.200.000 maraka. Ovaj rezultat smo postigli najviše zahvaljujući vlastitom angažmanu, jer smo jako mnogo radili na izgradnji novih cjevovoda za pokrivanje ova područja koja su pod javnim česmama i tako dalje. Uglavnom, jako mnogo smo uložili u naš sistem
i na taj način smo obezbijedili, da kažem, i bolje vodosnabdjevanje tih područja, a i poslovni rezultat smo uspjeli da dovedemo na određen taj nivo. Doduše, to je minimalno pozitivno poslovanje, ali u svakom slučaju je pozitivno. Međutim, za ovu godinu praktično ne bismo mogli da tim aktiviranjem tih učinaka da obezbijedimo pozitivno poslovanje, i gradska uprava, odnosno gradonačelnik, imao sluha za našu situaciju. Iz tog razloga je povećana cijena vode. Vi ste sigurno svi upoznati da je od 1.3. da ide nova cijena vode. Ona je ukupno 1,18 konvertibilnih maraka po kubnom metru. Ovdje u sastavu cijene je cijena vode, cijena kanalizacije, PDV i vodni doprinos. Znači, to je ukupna cijena. Ona bi trebalo da nam obezbijedi normalno poslovanje uz sve ove, svu situaciju koja je u okruženju. Znači, restriktivni troškovi, smanjenje troškova, upravljanje sa troškovima, ali kad vam kažem da mi na godišnjem nivou za kredit Svjetske banke, za koji je upotrebljen za izgradnju fabrike vode, smo dužni da obezbijedimo 600.000 maraka. Za kredit KfW banke, koji nominalno vraća grad Banja Luka, ali prikuplja vodovod preko cijene, preko kubika vode, obavezni smo oko 2 miliona maraka da skupimo. To su tako veliki troškovi za koje nam je zbilja potrebno bilo potrebno povećanje cijene vode. Gospođo Trnić, mnogo vam hvala na gostovanju u Banja Lučkoj hronici.